Dobro veče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na putnom pravcu između Nove i Stare Pazove danas oko 15 časova dogodila se lakša saobraćajna nezgoda. Prema nezvaničnim informacijama do nesreće je došlo kada je kombi vozilo koje se kretalo iz pravca Nove Pazove, pokušavajući da izbegne sudar sa vozilom iz suprotnog smera koje je u preticanju uletelo u takozvane makazice, sletelo s puta i prevrnulo se. Vozač kombija je zadobio lakše telesne povrede, a uviđaj je u toku. Vlada Srbije i Evropska komisija potpisale su danas u Beogradu prvi ugovor u vrednosti od 80 miliona evra za finansiranje reforme javne uprave u Srbiji kroz sektorsku budžetsku podršku u skladu sa pravilima novog instrumenta predpristupne pomoći IPA 2. Ugovor predviđa bespovratnu pomoć Evropske unije iz predpristupnih IPA fondova za 2015. godinu preko koje će 70 miliona evra ići direktno u budžet Srbije u nekoliko tranši u periodu od 3 godine, dok se 10 miliona evra odvaja za podršku realizaciji ugovora o sektorskoj reformi. U Beogradu je danas predstavljen projekat Borba protiv organizovanog kriminala, trgovina ljudima i legalna trgovina narkoticima, oružjem i finansijske istrage, koji se 2,6 miliona evra finansira Evropska unija, a koji će u narednih 18 meseci isprovoditi Ministarstva unutrašnjih poslova Nemačke, Francuske i Slovenije u saradnji sa MUP-om Srbije. Borba protiv organizovanog kriminala izraz je posebnih opšte društvenih interesa i potreba. Smatramo ga izuzetno opasnim, kako na domaćem, tako i na regionalnom i svakako globalnom nivou, rekao je vršilac dužnosti direktora policije Vladimir Rebić na otvaranju konferencije. Rebić je istakao da će projekat unaprediti kapacitete uprave kriminalističke policije i Republičkog javnog tužilaštva u istragama i gonjenju organizovanog kriminala koji se odnosi na trgovinu ljudima, nezakonitu trgovinu oružjem, drogama, finansijske istrage i doprineti usklađivanju zakonodavstva sa novim standardima u toj oblasti. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljeno je 6 teških krađa u vikend naseljima na području Inđije. Policija je identifikovala 23-godišnjeg mladića koji se sumnjiče da je u proteklom periodu provaljivao u vikendice i krao alat, piće i predmete od metala koje je prodavao na otpadu sekundarnih sirovina. Protiv njega je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. U okviru obeležavanja Međunarodnog dana volontera 5. decembra Crveni krst opštine Stara Pazova uputio je poziv svim zainteresovanim građanima da se prijave i postanu volonteri u Crvenom krstu te da time pokažu humanost, nepristrasnost, neutralnost, nezavisnost, dobrovoljnost, jedinstvo i univerzalnost. Volonterizam je jako lepa stvar jer mnogo puta u životu čovjek učini nešto što mu nije plaćeno, ali zato mu je puno srce, rekao je u izjavi za RTV Stara Pazova Nebojša Begović iz opštinske organizacije Crvenog krsta. Međunarodni dan volontera se obeležava u svetu 5. decembra kao podsjećanje na dan kada je 1970. godine stvoren program Ujedinjenih nacija za volontere. Udruženje Roma Romano Ilo iz Belegiša uz finansijsku podršku Fonda za otvoreno društvo realizuje projekat Uspešne Romkinje iz romskih naselja, čiji je cilj podizanje nivoa razumevanja šire zajednice o nepovoljnom položaju Romkinja u romskim naseljima u manjim mestima, njihovoj borbi i uspesima, kao i doprinos ukidanju negativnih stereotipa o Romkinjama u romskim naseljima. 20-minutni dokumentarni film bavi se ličnim životnim pričama 4 Romkinje sa teritorije opštine Stara Pazova, koje se uspešno bave različitim zanimanjima. 15 koreografija i oko 140 igrača predstavilo se na velikom koncertu koji je u subotu održan u Novim Banovcima povodom 6,5 decenija rada kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. Na početku je na video BIM-u emitovan kraći dokumentarni film u kome je prikazan istorijat ovog amaterskog kolektiva koji je imao u radu kraće prekide, a Milan Vranješ, nekadašnji dugogodišnji predsjednik Radičevića, je podsjetio na vreme kada su novobanovački folklorci imali gostovanja na tadašnjoj televiziji Beograd, zatim mnogobrojne turneje i koncerte, čak i gostovanja u Nemačkoj.
Nemačkoj. Koreografije iz Valjevske Kolubare, Srema, Leskovca, Levče i okoline i druge propraćene su odličnim orkestrom koji je vodio Predrag Stamenković, a sala Doma kulture u Novim Banovcima bila je puna. U Pazovačkoj galeriji od večeras može publika da pogleda izložbu skulptura Boška Jovanovića i Dragana Đorđevića, a Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje za ovaj mesec još dve izložbe, nekoliko filmskih projekcija, pozorišnih predstava, a programe pripremaju i amateri, kulturno-umetnička društva i dramske sekcije. Posebnu pažnju privlače predstave Ko je ovde idiot, u kojoj igraju Milan Kalinić i Srđan Ivanović i Krčmarica Mirandolina, pozorišta Boško Buha iz Beograda u režiji Juga Radivojevića i sa Katarinom Žutić, Andrijom Miloševićem, Goranom Jeftićem, Nenadom Nenadovićem u glavnim ulogama. Sa poznatim glumcima imaće priliku da se druže i najmlađi. Slobodan Boba Ninković u glavnoj ulozi dolazi sa predstavom za decu Mama voli bebu. U pazovačke bioskope stiže nova domaća komedija Stado. U vestima i jedna servisna informacija. Zbog rekonstrukcije centra izmenjen je režim saobraćaja u Vojki. Prva dva autobuska stajališta iz pravca Stare Pazove ostaju u funkciji, a autobusko stajalište u centru je izmešteno u ulicu Nešinu za oba pravca. Stajalište u Karađorđevoj ulici iz pravca Krnješevaca pomereno je 50 metara do parkinga kod groblja. Putnička vozila i kamioni iz pravca Krnješevaca skretaće u ulicu Sestara Grujić, zatim braće Ninković i ulicom Dušana Đurića prema Novoj Pazovi. Iz pravca Stare Pazove putnička vozila i kamioni skretaće levo u Vojvođansku ulicu, zatim Solunsku, Bosansku, Save Kovačevića, odakle skreću levo u ulicu Dušana Đurića ka Novoj Pazovi ili desno u ulicu braće Ninković i sestara Grujić ka Krnješevcima. Novi režim saobraćaja biće na snazi narednih 15 dana. Na redu su sportske vesti. Odbojkaši jedinstva u osmom kolu Superlige u Staroj Pazovi su poraženi od Crvene zvezde iz Beograda sa 3-2 u setovima. Jedinstvo nakon ovog kola ima jednu pobedu i sa 5 bodova je 9 na tabeli. U osmom kolu prve lige odbojkašice Omladinca pobedile su u Novim Banovcima Smederevo sa 3-2. A košarkaši Dunava iz Starih Banovaca u 9. kolu Košarkaške lige Srbije poraženi su u Kruševcu od ekipe Napreda Grubin sa 72-63. Dunav je nakon ovog meča sedmi na tabeli sa 14 bodova. Sljedeću utakmicu Starobanovčani će igrati u Staroj Pazovi u subotu protiv Sloge iz Kraljeva. Sutra nakon hladnog jutra sa mrazom u delovima grada i maglovito, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren severozapadni veter, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna sutra 8 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za večerašnje izdanje vesti. Hvala na pažnji. Pratite i dalje programe Radio Televizije Stara Pazova.